Međunarodni šahovski festival ulazi u završnicu. Sutra će biti poznati pobednici dva turnira u okviru prvenstva Centralne Srbije. Što se tiče samih takmičenja, možemo reći da mađarski velomajstor Richard Rapport, koji je i glavni favorit i najveća zvezda opena turnira, opravdava taj epitet. Posle 7 odigranih kola, on je sam u vojstvu sa 6 osvojenih poena i verovatno će i osvojiti ovaj turnir kako stvari stoje. Za njim su trenutno 3 igrača sa po 5,5 poena. Velomajstor iz Turske Suvata Talik, zatim čudo deteta iz Amerike Chandra Akshat, koji je u šansi da ostavi velomajstorsku normu, a i u šansi da sam vrh tabele. I prijatno iznenađenje je velomajstor iz Srbije Boško Abramović, koji je 2009. godine i osvojio ovaj turnir. Turnir igra jako dobro, mada danas igra sa velomajstrom Raportom, ako tu partiju ne izgubi, bit će stvarno dobro plasiran. Što se tiče takmičenja na Open B turniru, tu je, obzirom da je veliki broj takmičara, velika gužva u vrhu, čak 4 igrača vode sa po 6 poena i 7 kola, to su Makedonac Nikola Nikolovski, makedonski omladinac, zatim Sergej Molčanov iz Bosne i Hercegovine, zatim Grk Savas Manelidis i Dušan Dimitrijević iz Srbije, tako da je moguće očekivati da neko od njih i osvoji prvu nagradu na Open B turniru. Osim što je po broju učesnika ostvaren rekord sa 250 takmičara iz preko 20 različitih zemalja, festival je i u organizacionom smislu nadmašio prethodne. Mi smo kao organizatori u šahovskim takmičenjima u Paraćinu i poznati po tome da uvodimo neke nove standarde organizacije šahovskih takmičenja. Tako da to mi već godinama imamo taj prenos partije uživo preko interneta, to samo napredujemo iz godine u godinu i svake godine imamo sve više tih elektronskih tabli koje prenose partije uživo. Ove godine je čak 16 i to je rekord naravno u Srbiji za takvih turnira. Ono što je zanimljivo ove godine je da smo u saradnji sa programerom jednim iz Zapadne Evrope razvili aplikaciju koja se zove Follow Chess i koja prati partije putem Android telefona sa ovog našeg turnira i sa ostalih značajnih turnira u svetu, tako da je ovo opet prvi turnir u Srbiji gde korisnici Android telefona mogu da prate partije preko te aplikacije. Nagradni fond festivala za svetske uslove nije prevelik, ali je odziv šahista da na njemu učestvuju potvrda dobre organizacije i prestiža koji je ovaj paraćinski festival za 7 godina stekao. Postoje turniri u okruženju, na primjer u Bosni i Hercegovini i u Bugarskoj, koji imaju drastično veće nagradni fond, je drastično veće na našem turniru, a pak imaju slabije turnire i turnire sa manje igrača. To govori o tome da ipak i neki organizacioni elementi samog turnira, možda i cijena koštanja učešća na turniru ili neke druge stvari, opredeljuju igrače da biraju turnire. Ne mogu svi da odnesu nagrade, puno njih dođe da to provede lepo vreme, da se druži sa ljudima, vidi nešto novo i da jednostavno uživa u turniru. Tako da to je ratno razlog, zato što mi lako posjećeni sa ne tako velikim nagradnim fondom. Inače, ukupni nagradni fond celog festivala je 850.000 dinara, pobedniku na A turniru pripašće 170.000 dinara, pobednički pehar, plaketa, eto to je za pobednika A turnira, dok će na B turniru pobednik dobiti 40.000 dinara. Sedmi međunarodni šahovski festival Sportsko leto 2014. završava se sutra proglašenjem pobednika i podelom nagrada u hotelu Petrus, gde se i održava, a ceremonija završnice počinje u 15 sati.